Velecijenjeni gospodine, pošto mi je osobito mnogo stalo do toga da moja pripovijest Čudnovate zgode Šegrta Hlapića bude tiskana još ove godine o Božiću, to sam se požurila s poslom, te je ista jučer dovršena, napisala je Ivana Brlić-Mažuranić svojem izdavaču u Zagrebu. I tako znamo da je Hlapićeva avantura završena 13. listopada 1912. Ivana je pisala u slobodno vrijeme i već je imala iskustva s objavljivanjem. Hlapića je prvi put spomenula te godine u svibnju u pismu majci. Za Ristu, sestrinog sina, sam počela pisati ovu knjigu, te ću ti sutra ili prekosutra poslati prve kapitule. Zove se Čudnovate zgode Šegrta Hlapića. Mogla bi ti, ako ti se pripovijest dopadne, probati sreću kod Kuglija. Možda nam je otkupi. To bi bila, po mom mnijenju, knjiga za djecu od 6 do 8 godina, a dala bi se jako dobro ilustrirati. Na ideju o malom Šegrtu, pretpostavlja se, došla je tijekom jedne zimske šetnje uz Savu na -10 stupnjeva Celzijevih, kad je naišla na cigansko naselje s kolibicama od ilovače i kukuruzovine. Kćeri Nadi u Berlinu Ivana je pisala: ja sam sad marljiva u pisanju Šegrta Hlapića. Naime, utekao je majstor u Mrkonji i putuje 8 dana po svijetu u zelenih hlačah, crvenoj košulji i čizmah sa sjajnim isarami. Svašta mu se zla i dobra dogodi. Ovaj čas spava pod mostom na cesti s jednim lopovom, jer je vani oluja i noć. Grozno. I u mojoj glavi se doduše križaju njegove fiktivne skode s pravim i živim skodami, koje se s vama spivaju. Neka samo gospodin Bog izvede s vama sve tako povoljno i veselo i tako brzo kao što ću ja nastojati izvesti Hlapića iz neprilika. Hrvatskom pedagoškom književnom zboru poslani rukopis o malom Šegrtu veoma se dopao. Vaše želje u pogledu jezika i slikara također će zboru važiti, otpisali su joj u jednom pismu. Ipak, književnica s ilustracijama, kako ih je vidjela i ilustrirala Nasta Rojc, u tom prvom izdanju nije bila zadovoljna. Prema Ivaninu ukusu, njezina su djela dobro prikazali jedino Vladimir Kirin i Čeh Jozef Lada. Zagrebačka gradska knjižnica skupila je sve ilustrirane Šegrte Hlapiće koje ima, a koji su objavljeni negdje u svijetu, te je pripremila lijepu izložbu, podsjećajući na bogat život te knjige i neprestana nova izdanja.